U Bosni i Hercegovini u poslednja 24 sata od posledica zaraze virusom korona preminulo je 16 osoba, 9 u Republici Srpskoj, 7 u Federaciji Bosne i Hercegovine i 1 u Brčko distriktu. Potvrđena su i 402 nova slučaja zaraze, od kojih 289 u Federaciji, 109 u Srpskoj i 4 u Brčko. Srbija nabavlja još 2.390.000 doza Pfizer-BioNTech vakcina. Istakao ministar zdravlja Srbije Zlatibor Lončar nakon sastanka u Beogradu sa kolegama iz Republike Srpske. Dinamika vakcinacije zdravstvenih radnika iz Srpske u Srbiji ide odlično, ocenio je ministar Lončar. Mi već danas ćemo biti blizu 5.000 i mi se dogovaramo za dalje korake. Ljudi iz Republike Srpske će odrediti dalje prioritete koji će dolaziti i koji će biti vakcinisani. Dogovoreno je sa ljudima iz kabineta predsednice vlade oko informacionog sistema da ustupimo naš informacioni sistem, da ga imaju na raspolaganju i da mogu u momentu kada imaju dovoljno vakcina da krenu da koriste informacioni sistem i onu neku praksu koju smo mi sproveli. Ovu priliku svakako koristim da još jednom se zahvalim Republici Srbiji. Sve donacije koje su upućene prema zdravstvenom sistemu Republike Srpske su uspješno iskorištene u svim zdravstvenim ustanovama i o tome mogu svakako da govore mnogo više zdravstveni radnici, ali evo, današnja prilika jeste bila da zaokružimo kako i na koji način ćemo sarađivati u budućnosti. Snimanje i fotografisanje početka vakcinisanja u bolnici Trebinje nije bilo dozvoljeno, a kako kažu, u toj zdravstvenoj ustanovi stiglo je 50 doza ruske vakcine. Dan prije grupa trebinskih medicinara otputovala je u Šabac gdje je primila vakcine. Prvo su bile prioritet radnici koji rade na COVID-u. Međutim, pošto su bili sad u situaciji da mogu da isporuče veći broj vakcina nego što su potrebe COVID-a, svi koji su se izjasnili da su voljni da prime, sad su primili vakcinu. Ja se nadam da će stanovništvo brzo početi. Medicinskim radnicima je definitivno ovo trebalo. Jedva smo čekali jer smo prilično umorni pod stresom, a znate da se takvi lakše razboljevaju. U Srbiji 2632 novo zaraženih, preminulo 14 osoba. Zbog naglog povećanja broja inficiranih bit će povećani kapaciteti COVID bolnice u Batajnici i Kruševcu, rekao direktora Klinike za infektivne bolesti dr. Goran Stevanović. On je istakao da je uprkos ubrzanoj vakcinaciji neophodno pridržavati se svih mjera da bi se došlo do kolektivnog imuniteta.